Dobroveče, moje ime je Jelena Drača, ovo su vesti za 12. januar. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je danas da je mudrom i uravnoteženom politikom Srbija promovisala nacionalne interese, pre svega zaštitu teritorijalnog integriteta i suvereniteta, nastavila s aktivnostima na realizaciji ključnog spoljnopolitičkog prioriteta, a to je puna integracija u Evropsku uniju, kao i da očekuje otvaranje novih poglavlja u pregovorima. Dačić je na novogodišnjem prijemu u Ministarstvu spoljnih poslova za diplomate i urednike medija naveo da je predsednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker izdvojio Srbiju i Crnu Goru kao lidere evropskih integracija, te da će raditi na strategiji za njihovo uspešno pristupanje do 2025. godine. Inflacija u Srbiji u decembru 2017. godine iznosila 3%, u poređenju sa istim mesecom prethodne godine. Prosečan rast potrošačkih cena u prošloj godini je takođe iznosio 3% u odnosu na godinu ranije. U decembru su u odnosu na novembar poskupili stan, voda, električna energija, gas i druga goriva za 0,4%, transport i rekreacija i kultura za po 0,3%, komunikacije za 0,2%, kao i nameštaj po kućstvu i tekuće održavanje stana i obrazovanje za po 0,1%. Istovremeno u posmatranom mesecu su pojeftinili odeće i obuće za 0,6%, hrana i bezalkoholna pića i restorani i hoteli za po 0,2%, i alkoholna pića i duvan za 0,1%. Cena ostalih proizvoda i usluga nisu se bitnije menjale. Ukupni krediti privrede, preduzetnike i građana u Srbiji na kraju 2017. godine iznosili su oko 2306 milijardi dinara, što je povećanje za skoro 6% u odnosu na isti period 2016. godine, navodi su izveštaj Udruženja banaka Srbije. I pravna i fizička lica zabeležila su rast kreditnog zaduživanja u 2017. Ohrabruje podatak da je udeo loših kredita značajno smanjen, što otvara mogućnost za povoljnije zaduživanje privrede i građana. Smanjuje se i broj banaka u Srbiji. Generalni sekretar Udruženja banaka Srbije Dugalić kaže da to nije ništa čudno, jer smo malo tržište sa nedovoljnim brojem klijenata, tako da u narednom periodu možemo očekivati nastavak trenda ukrupnjavanja banaka. Privredni rast Srbije od 3,5% je ostvariv pod uslovom da se realizuju svi planovi i najavljene investicije. Od početka praznika u Staroj Pazovi je prema nezvaničnim informacijama opljačkano preko 10 kuća. Iz policijske stanice Stara Pazova zato savjetuju građanima da zaključavaju ulazna vrata, zatvaraju prozore, osvetljavaju dvorište, da novac drže u banci ili kao i dragocenosti drže obezbeđene u sefovima, da ostave uključen televizor i upaljeno svetlo kada idu negde uveče, ako su mogućnosti da ugrade alarmne sisteme i sisteme za video nadzor, da nikako ne objavljuju na društvenim mrežama da se spremaju da negde otputuju, da kontaktiraju sa komšijama da li su primetili sumnjive osobe u okolini i da svaku sumnjivu osobu prijave na 192. Od kraja prošle godine, kada je zabeležen prvi slučaj morbila u opštini Stara Pazova, do sada je obolelo 6 osoba. Troje dece i troje odraslih. Niko od njih nije zaštićen MMR vakcinom. Kako saznajem, u domu zdravlja u pitanju su deca koja vakcinu nisu primila iz zdravstvenih razloga, a od početka pojave malih boginja u Srbiji obuhvat vakcinom u Staropazovačkoj opštini raste, ali još nije dovoljan da bi se sprečila epidemija. Prema najnovijim podacima Instituta za javno zdravlje Srbije Milan Jovanović Batut, u Srbiji od početka oktobra 2017. godine do danas registrovano ukupno 949 obolelih od malih boginja, od kojih je 435 laboratorijski potvrđeno Institutu Torlak. Najmlađa obolela osoba je bebo 2 meseca, najstarija osoba ima 60 godina. Najveći broj obolelih je uzrasnim grupama mlađim od 5 i starijim od 30 godina. 2017. kao i prethodne 4 godine na teritoriji opštine Stara Pazova rođeno je više dece. Na osnovu podataka iz Udeljenja društvenih delatnosti, odnosno broja podnetih prijava za roditeljski dodatak za prvo, drugo, treće i četvrto dete, 2017. godine rođeno je 635 beba. Gledajući rodnu strukturu, dečaci su u blagoj prednosti, ali pored konstantnog porasta rađanja dece, prirodni priraštaj je negativan. Stopa mortaliteta bila je u 2017. na višegodišnjem nivou. Umrlo je 947 ljudi. Međutim, usled mehaničkog priliva opštinu Stara Pazova, koja zbog svog geografskog položaja, razvijenosti i mnogih pogodnosti postaje sve privlačnija za naseljavanje, poslednjih godina se beleži porast stanovništva. A kako bi postakla rađanje dece, lokalna samouprava daje novčanu pomoć za prvo dete u iznosu od 30% prosečne plate u prethodnom mesecu. Nezaposlene porodilje dobijaju po 10.000 dinara mesečno u toku jedne kalendarske godine.
Posle pauze od tri nedelje odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove sutra će nastaviti prvenstvo Superligi. Na svom parketu će dočekati ekipu Niša. Jedinstvo je posle 11 odigranih kola šesto na tabeli, ima 17 bodova. Niš je sedmi, ima 16 bodova. Utakmica u Staroj Pazovi će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Vreme sutra oblačno i hladnije, jutarnja temperatura 1 stepen, maksimalna dnevna 4. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!